Privredno-turistička manifestacija Dani meda, koja se gotovo tri decenije organizuje u Nikšiću, okupila je preko 40 izlagača iz naše i država regiona. Izložbu pčelinjih proizvoda i opreme, koja je upriličena u okviru septembarskih svečanosti, otvorio je ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Vladimir Joković. Moja iskrena želja je da ova tradicionalna manifestacija dobije još veći značaj i publicitet i da svake godine bude što više izlagača, i to zadovoljnih izlagača koji će prodavati i pokazivati svoje proizvode, a prinosi naravno iz godine u godinu da budu što veći. Vojin Đukanović, predsjednik Skupštine pčelarske organizacije Nikšić, koja ima preko 250 članova, ističe da je pčelarstvo ozbiljna djelatnost, a posebno raduje činjenica da je iz godine u godinu sve više mladih pčelara. Sami podatak da na današnjoj manifestaciji izlaže svoje proizvode preko 40 pčelara iz Nikšića i skoro svih gradova Crne Gore, Republike Srbije i Republike Srpske pokazuje da se radi o jednoj ozbiljnoj djelatnosti u okviru Ministarstva poljoprivrede, koja prerasta u regionalnu izložbu pčelarstva. Marko Peručica, šef kabineta predsjednika opštine, ističe da se iz Nikšića šalje jedna lijepa slika manifestacije koja ima prodajno izložbeni karakter. Lokalna uprava će, kaže Peručica, i u narednom periodu pomagati poljoprivredne proizvođače, a ova manifestacija će i narednih godina biti dio septembarskih dana u gradu pod Trebjesom. Prelijepa je slika danas u našem gradu kada vidimo da ova manifestacija okuplja više od 40 izlagača, da je organizuje naša pčelarska organizacija iz našeg grada, koja je najbrojnija i najmasovnija, i nas iz opštine Nikšić to posebno raduje. Da su zadovoljni postignutim, ali da neće ostati na ovom nivou, potvrdili su i pčelari koji su učestvovali na manifestaciji. Ja sam Olivera Krivokapić, inače dolazim sa Lukova. Mogu da kažem da je godina zaista bila solidna, zadovoljna sam, nije mi prvi put da učestvujem na sajmovima. Imali smo i prethodne sedmice organizovan bazar na centru 10. i 11. Solidno očekivanje su bila zaista i od sajma i od godine, mada pčelarska godina nikad ne zavisi samo od nas pčelara, više je podložna tim vremenskim prilikama. Ja sam Radovan Babić, inače Nikšićanin, a pčelinjak moj se nalazi u Dragovoljićima. Prvi put sam kao izlagač i kao za prvi put mogu se pohvaliti sa dva zlatna odličja, jedno u Tuzli u Bosni i Hercegovini, a ovaj drugo u Vojvodini. Moje ime je Milan Nikčević, dolazim iz Nikšića i prvi sam put na sajmu meda. Utisci su fenomenalni, evo kao što vidite dan je fin, očekujemo dobru posjećenost, možemo ponuditi dvije vrste meda, imamo livatski u ponudi, također imamo med od vrijeska. Organizatori, lokalna pčelarska organizacija, opština Nikšić, Savez i resorno ministarstvo poručuju da će u narednom periodu raditi još više kako bi dali doprinos daljem razvoju pčelarstva u Crnoj Gori.